Turci su ogorčeni i kritikuju odluku kompanije Disney Plus da sa programa skine dokumentarnu seriju Ataturk, seriju koju je trebalo da govori o osnivaču moderne Turske Mustafi Kemalu Ataturku. Naime, Disney Plus je tokom leta pompezno najavljivao seriju o osnivaču savremene Turske i ova serija iz 6 epizoda trebalo je da govori o njegovom životu i vladavini i trebalo je da bude premijerno emitovana 29. oktobra na 100. godišnicu od osnivanja Republike Turske. A onda je novinar Fatih Ergin na Twitteru objavio da je došlo do skandala i da serija neće biti emitovana, da je njeno emitovanje sprečeno zahvaljujući, kako je to napisao, lobističkim naporima jermenske dijaspore u Sjedinjenim Državama i u Francuskoj i da je Disney podlegao ovim pritiscima. Reagujući na informaciju, on kaže da je stvoren utisak da je Ataturk ratni zločinac i da su Jermeni bili masakrirani od 1915. do 1923. Poručuje Ataturk nije ratni zločinac, već jedan od najvećih državnika. Port parol Erdoganove stranke pravde i razvoja Omer Čelik sramotno naziva odluku kompanije Disney i kaže da takav stav predstavlja nepoštovanje vrednosti Republike Turske i turskog naroda. Istragu najavljuje Vrhovni savet za radio i televiziju Turske. Predsjednik ovog saveta, Ebu Behir Sahin, kaže da će biti pomno ispitane optužbe o navodnoj intervenciji jermenskog lobija zbog koga je ova serija skinuta. I zaista i organizacije poput Jermenskog nacionalnog komiteta u Americi snažno su lobirale da ova serija ne bude emitovana. Izvršni direktor ove organizacije koji je predvodio kampanju za skidanje serije kaže da svaka priča o Ataturku koja ne stavlja u centar pažnje genocid nad Jermenima zapravo rizikuje da normalizuje ono što se dogodilo. Spor je sada prerastao pitanje televizije i utiče na diplomatske odnose Jermenije i Turske kao i njihovih zajednica u obe zemlje. A Disney priznaje da će seriju skinuti, ali ne navodi da su političke kontroverze uticale na ovu odluku. Oni kažu da će serija biti obavljena kao dva filma, prvi na Foxu 29. oktobra, a potom drugi deo u bioskopima 22. decembra. Ko je čovek koji je u centru ove kontroverze? Kemal Ataturk preuzeo je vlast tokom raspada Otomanskog carstva u vreme Prvog svetskog rata. On je prvi predsjednik Turske republike i to je postao 1923. sve do svoje smrti 1938. Turci ga smatraju reformatorom. On je uveo političke, ekonomske i društvene reforme. Od Turske je napravio sekularnu zemlju, ali istoričari procenjuju da je od 1915. do 1923. ubijeno 1,2 miliona Jermena. Jermeni inače tvrde da je posljednju fazu tog genocida nadgledao upravo Ataturk. Turci tvrde da je broj žrtava znatno manji i da su oni uglavnom ubijeni u borbi i od bolesti, a ne kao posljedica genocida. Inače, vređanje turskog lidera Ataturka je u Turskoj krivično delo.